Na današnjoj sjednici kriznog štaba razmatrana je informacija o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji na području Zeničko-Dobojskog kantona, to je stanje zaključno sa 3. oktobrom. Broj novo registrovanih pozitivnih slučajeva na COVID-19 je 282, što je nešto više nego što je bilo u prethodnoj sedmici, ali otprilike na istom broju kao prije 2 sedmice. Možemo konstatovati da nakon određenog rasta broja oboljelih u zadnje 3 sedmice imamo stabilizaciju tog broja oboljelih, do duše na tom nekakvom visokom nivou za naše ovdje okolnosti, iako treba uzeti u obzir da je situacija u Zeničko-Dobojskom kantonu odnosno na ostatak federacije ili najveći dio federacije neuporedivo bolja. Recimo, jedan indikator koji se koristi u procjeni ugroženosti je indikator kumulativne, sedmodnevne kumulativne incidencije. Ta vrijednost u našem kantonu je oko 78, u federaciji je 112, u Sarajevskom kantonu je 315, u Tuzlanskom kantonu je 115, znači vrlo je malo kantona koji imaju manju kumulativnu incidenciju od Zeničko-Dobojskog kantona. Naravno, to nas ne treba uspavati i u tom smislu mi zadržavamo sve postojeće mjere, nema potrebe da se pojačavaju mjere dodatno restriktivne. Najvažnija mjera na koju sad treba raditi jeste u stvari povećati obuhvat vakcinacijom. U protekloj sedmici broj umrlih je značajno smanjen, znači umrlo je 10 osoba, a sedmicu prije toga bilo je 16, tako da su sve vrijednosti, svi indikatora koji se prate u smislu procjene nivoa prijenosa u zajednici se nalaze na 3. nivou, ali na granici prema 2. nivou, tako da možemo reći da nije ništa dramatično, naravno opet ponavljam, ne trebamo se uspavati. Na kriznom štabu je, dakle, donesena, usvojena informacija o epidemiološkoj situaciji i bit će proslijeđena na vladu sa preporukom vladi da usvoji tu informaciju i da postojeće produži važenje postojećih mjera koje se primjenjuju, koje su donesene ranije na području Zeničko-Dobojskog kantona. Druga stvar o kojoj se razmatralo jeste pitanje situacije u školama, bez obzira na pojavu pojedinačnih slučajeva, zaključili smo da će biti preporučeno Ministarstvu zdravstva obrazovanja, odnosno školama, da o svim situacijama, odnosno pojavama novih slučajeva među učenicima i među zaposlenim direktno izvještavaju, svaka škola posebno izvještava službu školske higijene instituta, a u institutu će služba školske higijene zajedno sa službom za epidemiologiju analizirati svaki pojedinačni slučaj i davati preporuke, odnosno saglasiti se ili ne saglasiti sa određenim promjenama u načinu obavljanja nastave. Stav kriznog štaba je da nastava u školama i dalje treba ići ovim redovnim putem, a u pojedinačnim slučajevima će se, naravno, ne u principu u školama, nego čak i na nivou odjeljenja, ukoliko se konstatuje epidemiološki utvrdi da postoji grupiranje tih pozitivnih slučajeva, da se može to smatrati prenosom unutar odjeljenja, onda će se vjerovatno preporučiti da takva odjeljenja idu na online nastavu ili kombinovanu nastavu. Znači, pristup je individualni pristup prema svakom pojedinom odjeljenju, a naravno i prema svakoj pojedinoj školi. Apsolutno nema još uvijek osnova za bilo kakvu promjenu generalnog pristupa kad je u pitanju odvijanja nastave u školama. Krizni štab je također odobrio i održavanje nekoliko skupova gdje su organizatori se obratili uz obavezu da se da učesnici u tim skupovima obavezno imaju jedan od ova 3 uslova VPT, znači vakcinisan, prebolio ili testiran. Na taj način evo pomalo uvodimo i to kao jednu obavezu koja još uvijek nije u potpunosti obavezna u Bosni i Hercegovini, ni u federaciji, pa ni u Zeničko-Dobojskom kantonu, ali je za očekivati obzirom na iskustva drugih država, evropskih država, da je to vjerovatno pravac u kome će i Bosna i Hercegovina ići i da možemo očekivati da u neko skoro vrijeme se upravo to uvede kao obavezu, ne samo za održavanje skupova određenih ili događaja, nego generalno za pristup svim
mjestima gdje postoji okupljanje ljudi i gdje postoji rizik od prenosa bolesti. Trebamo biti svjesni toga da u situaciji kada imamo specifično sredstvo za sprječavanje širenja infekcija, to je vakcinacija, da je besmisleno uvoditi bilo kakve druge mjere. Ono što je također konstatovano na kriznom štabu jeste da provedba mjera postojećih nije na zadovoljavajućem nivou, nismo zadovoljni ni načinom kontrolisanja, ni obimom kontrola, uvažavajući i činjenicu da inspekcijski i policijski organi nemaju toliko veliki kapacitet, ali ovdje još jednom apel na građane, da ukoliko bi nastavilo se ovakvo neprovođenje postojećih mjera, ukoliko bi došlo do pogoršanja epidemiološke situacije, onda bismo vjerovatno morali biti prinuđeni i na drastičnije mjere. Što naravno ne bi bilo sigurno povoljno ni za građane, a posebno bi bilo opasno ukoliko bismo se morali odlučiti na neke mjere koje bi podrazumijevale zatvaranje pojedinih djelatnosti, što bi naravno dovodilo do gubitka radnih mjesta, što apsolutno ne želimo. Mi trebamo iskoristiti, evo apelujem na građane da iskoristimo ovu situaciju, što je aktuelna epidemiološka situacija u području Zeničko-dobojskog kantona nepovoljna, ali ipak puno bolja nego što je u značajnom dijelu federacije, pa i u okruženju, i da apelujem na provođenje ovih mjera i da apelujem na vakcinaciju. Mi smo do sad otprilike nešto više od 25% naših građana je primilo jednu ili dvije vakcine, znači ili su završili ili su u procesu vakcinacije, što naravno nije dovoljno, ne možemo govoriti o bilo kakvom nekom značajnom kolektivnom imunitetu. Međutim, naše procjene govore da je moguće da ima i 10% stanovništva koje se vakcinisalo van Bosne i Hercegovine, tako da je taj broj onda 35, znači ne treba nam još puno da dostignemo neki kolektivni imunitet koji nam može garantovati da će se značajno smanjiti rizik od daljeg širenja infekcije. Četvrtom nivou prenosa, trend je rasta od početka, znači logično je, za razliku od HNK koji je imao